Evropski komesar za humanitarnu pomoć i upravljanje vanrednim situacijama Hristos Stilianides boravio je danas u posjeti našoj zemlji. Sa svojim domaćinom, ministrom za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Aleksandrom Vulinom, obišao je nekoliko prihvatno-tranzitnih centara koji se nalaze na području Šidske opštine i upoznao se sa stanjem u ovim centrima koji se nalaze na takozvanoj balkansko-izbjegličkoj ruti koja se kreće i kroz našu zemlju. Nakon obilaska smještajnih kapaciteta za izbjeglice na moto hotelu Adaševci, evropski komesar Stilianides je u svojoj izjavi posebno naglasio da je Srbija za sve ono što je učinila od početka izbjegličke krize zaslužila sva priznanja, ali isto tako i podršku i pomoć od strane Evropske unije. Now we are here and we visited the Šid. Došli smo ovdje zajedno u Šid da pokažemo solidarnost Evropske unije prema izbjeglicama na samom terenu. Ovom posjetom želim da izrazim veliku posvećenost pomoći koju Evropska unija pruža tamo gdje je to potrebno i također pružanje podrške i kao izraz zahvalnosti građanima Srbije i srpskoj vladi na svemu onome što čine na terenu. Obišli smo ovaj objekat. Videli smo prostor koji je obezbeđen samo za decu i za mame, jer sigurno je važno da se izbjeglicama i majkama i deci naročito pruži jedan kutak gdje oni mogu sve svoje potrebe da ispunim. Hteo bih ovom prilikom da pohvalim vladu Srbije kao i brojne humanitarne organizacije koje rade ovdje na terenu u veoma teškim uslovima na pružanju pomoći izbjeglicama i ispunjavanju njihovih potreba. Specific space for their needs. Ministar Aleksandar Vulin je nakon zajedničkog obilaska prihvatnog centra na moto hotelu Adaševci izjavio da je Srbija učinila sve što je mogla i što je u njenoj moći da bi se put izbjeglica i migranata kroz našu zemlju odvijao nesmetano. Srbija čini sve da svi koji prolaze kroz našu teritoriju budu sigurni, zbrinuti, nahranjeni, medicinski zaštićeni. Kroz teritoriju naše zemlje je prešlo preko 600.000 ljudi. Prešlo je puno dece, prešlo je puno žena, prešlo je puno bolesnih, prešlo je puno starih i niko ne može da kaže da mu je u Srbiji zafalilo i parče hleba, i skloništa, i leka i što je najvažnije ljudske pažnje i saosećanja. Vlada Republike Srbije će nastaviti da se ponaša na isti način, ali Vlada Republike Srbije to ne bi mogla da radi bez građana Srbije koji su pokazali da mi razumemo tuđu muku i tuđu nevolju. Potom su Evropski komesar za humanitarnu pomoć i upravljanje vanrednim situacijama Hristos Stilianides i ministar Aleksandar Vulin zajedno sa drugim gostima obišli prihvatno-tranzitni centar na željezničkoj stanici u Šidu i na licu mjesta se uverili da sve službe i organi, kao i brojne humanitarne i druge organizacije rade na smještaju i pružanju neophodne pomoći, pre svega najugroženijim kategorijama izbjeglica. Inače, i danas će, kako se očekuje, nekoliko vozova sa preko 3000 izbjeglica otići sa željezničke stanice u Šidu u pravcu prihvatnog centra u Slavonskom Brodu. Prema nekim procenama, od početka izbjegličke krize, kroz Šidsku opštinu je prošlo više od 600.000 izbjeglica i migranata.